Predsjedništvo Bosne i Hercegovine bez rješenja o zaštiti državne granice u cilju sprečavanja ilegalne migracije. Neizvjesno kada će migranti biti izmješteni u novi centar na Vučjaku. SAD zvanično podnio zahtjev Velikoj Britaniji za izručenje osnivača Wikileaksa Juliana Assangea. Odluka o prijevremenim izborima u Austriji na snagu stupa 3. jula. Mogući termin održavanja izbora u septembru. Dobro veče, poštovani gledaoci. Na vanrednoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, čija je tema bila migrantska kriza, nije donesena ni jedna odluka. Nije usvojen ni prijedlog u vezi sa raspoređivanjem vojske na granici prema Srbiji i Crnoj Gori, za koji u dijelu stručne javnosti smatraju da je neutemeljen. Manje od pola sata zasjedanja, bez konsenzusa, odluka i bez zaključka o kvalitetnijoj zaštiti granica, epilog je sjednice predsjedništva BiH i iznesenih predloga, počevši od predloga inicijatora sjednice člana predsjedništva BiH Željka Komšića u vezi sa angažmanom oružanih snaga BiH koje bi trebale štititi granicu od ilegalnih ulazaka migranata. Ovaj predlog podržao je drugi član, ali ne i predsjedavajući predsjedništva. Smatram da oružane snage nemaju tu nadležnost. S druge strane, ja ne mogu da prihvatim kao srpski član predsjedništva da se vojska raspoređuje na granicu prema Srbiji i Crnoj Gori. Kada je u pitanju angažman oružanih snaga, ja mislim da je gospodin Komšić ponudio jednu odluku koja je u skladu sa zakonom o odbrani. To bi bila pomoć graničnoj policiji Bosne i Hercegovine. Vojno-politički analitičar Đuro Kozar obrazlaže zašto slanje vojske na granicu smatra potpuno neutemeljenom idejom. Oružane snage nisu ni osposobljene, ni opremljene da idu na granicu. Oni nemaju nikakve ovlasti da hapse, privode migrante ili recimo da vrše zaprečavanje pojasa oko granice. Zaključak koji je predložio Milorad Dodik podrazumijevao je da predsjedništvo preporučuje graničnoj policiji i entitetskim policijama da u okviru svojih nadležnosti naprave koordinirani plan aktivnosti na sprečavanju ulaska migranata i njihovoj kontroli. Nije prošao kao ni prijedlog Šefika Džaferovića da se migranti rasporede po cijeloj državi. Nije u redu da teret migrantske krize podnose dva ili tri kantona u federaciji sa posebnim naglaskom na Unsko-sanski kanton. Na prostoru Republike Srpske neće se praviti migrantski centri i Republika Srpska ne treba da bude kolateralna priča u tom pogledu. Među zaključcima koje je predložio Željko Komšić nije podržan i onaj koji podrazumijeva održavanje vanredne sjednice Vijeća ministara sa prijedlogom sveobuhvatnih mjera što ostaje za narednu sjednicu, kao i tačka u vezi sa međunarodnim sporazumom Evropske agencije za graničnu i obalnu stražu sa Frontexom. Situacija s migrantima u Unsko-sanskom kantonu se ne popravlja. Svaki dan ih je sve više, a vlasti nisu u mogućnosti učiniti mnogo. Uz to su hrvatske vlasti počele stavljati žičane ograde na graničnim prelazima. Neizvjesno je i kada će početi izmještanje migranata na lokaciju novog centra na Vučjaku. O sigurnosnoj situaciji na području Unsko-sanskog kantona sa komesarom policije razgovarao je reporter Ljubiša Davidović. Za danas najavljeno izmještanje migranata iz prihvatnih centara Bira u Bihaću i Miralu u Velikoj Kladuši nije se desilo. Migranti iz ova dva prihvatna centra trebali su, prema najavama, biti izmješteni na novu lokaciju Vučjak, udaljenu 10 km od Bihaća. Međutim, to se nije desilo. Migranti se i dalje nalaze u improvizovanom šatorskom naselju u krugu fabrike Bira u Bihaću, ovdje iza nas, kao što se može vidjeti. Obezbjeđuje ih policija. Sa nama je i komesar policije Unsko-sanskog kantona, Mujo Koričić. Gospodine Koričiću, zbog čega nije došlo do izmještanja migranata? Pa, gradske vlasti, znači, trebaju stvoriti minimalno uslova, znači, na toj novoj lokaciji da bi se u izmještanje krenulo. Onog momenta kada oni to budu radili, a ja imam informacije da će to već biti sutra, upravo policija je spremna, znači, istog momenta da ove migrante dislocira na novu lokaciju. Gospodine Koričiću, trebalo bi da se počne i sa primjenom takozvanog kućnog reda, kojim se namjerava ograničiti kretanje migranata iz prihvatnih centara u večernjim satima, tačnije od 22 sata do 6 ujutru. Da li očekujete neke probleme? Kad su u pitanju migranti, uprava policije, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, kad gledate zakonsku regulativu, apsolutno nema nikakvog dodira sa upravljanjem ovom migrantskom krizom. Znači, mi smo ovdje, naša je ustavna obaveza i zakonska obaveza, znači da obezbedimo sigurnost našim građanima i njihovoj imovini, to upravo i radimo. Što se tiče kućnog reda, u samom prihvatnom centru, to je nadležnost koju treba
da utvrdi, znači, služba za poslove strancima. Mi smo taj kućni red radi lakše kontrole i stvaranja povoljnog stanja sigurnosti na području Unsko-sanskog kantona od službe za poslove strancima tražili još 30.10. Međutim, to ni dan danas nismo dobili, tako da smo bili prisiljeni da utvrdimo režim kontrole i kretanja migranata van prihvatnih centara, što je naša obaveza. Gospodine Korišiću, hvala što ste bili naš gost. Evo, kao što ste mogli vidjeti, migranti se dakle i dalje nalaze u prihvatnim centrima. Kada će biti izmješteni odavde, to je za sada teško reći. Naša ekipa danas je posjetila lokaciju Vučjak i po svemu sudeći to se neće vrlo brzo desiti za najmanje nekoliko sedmica. Problem je vjerovatno novac kojim ne raspolažu ni grad Bihać ni vlada Unsko-sanskog kantona. 14 zastupnika u zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine uputilo je predsjedavajućoj doma Borjani Krišto zahtjev za sazivanje hitne sjednice. Sazivanjem sjednice traže da dom raspravlja o informaciji Vijeća ministara o kontroli i upravljanju prilivom masovnog broja migranata i izbjeglica u našu zemlju sa osvrtom na aktuelnu sigurnosnu i humanitarnu situaciju na području Unsko-sanskog kantona. Druga i posljednja tačka dnevnog reda bila bi aktuelna situacija u pravosudnim institucijama s akcentom na obaveze iz preporuka Evropske komisije. Pripadnici MUP-a Republike Srpske pod nadzorom Tužilaštva Republike Srpske u okviru istrage u vezi sa rasvjetljavanjem krivičnog djela teško ubistvo Slaviše Krunića i Žarka Pavlovića uhapsili su jutros osobu inicijala SP. Načelnica odjela za odnose sa javnošću MUP-a Republike Srpske Mirna Miljanović potvrdila je za BHRT da se osoba inicijala SP može dovesti u vezu s pružanjem pomoći izvršiocu krivičnog djela. O neriješenim ubistvima govorilo se i u Narodnoj skupštini Republike Srpske kada se raspravljalo o izvještaju entitetskog MUP-a o sigurnosnoj situaciji u prošloj i prva četiri mjeseca ove godine. Zanimljivo je da se ova rasprava vodila iza zatvorenih vrata, a detalje ima Mirela Savić. Tročasovna rasprava o bezbjednosti u Republici Srpskoj bila je zatvorena za javnost na zahtjev MUP-a, a uz obrazloženje da se govorilo o najtežim krivičnim djelima za koje istraga nije završena. Ministar Lukač je ocijenio da je danas svjedočio najkonstruktivnijoj raspravi u prethodnih 5 godina koliko obnaša funkciju ministra. On je rekao da je bezbjednosna situacija u Republici Srpskoj zadovoljavajuća u svim segmentima. No njegovo mišljenje ne dijele predstavnici opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srpske, koji su najavili da će tražiti smjenu ministra Lukača upravo zbog narušene bezbjednosne situacije u ovom entitetu. U nastavku izjave. Najteža krivična djela, naročito po pitanju izvršenih ubistava, još uvijek se vodi istraga i nismo htjeli da rizikujemo da neko od narodnih poslanika počne i da iznosi neke činjenice koje mogle ugroziti dalju istragu. Zahvaljujući činjenici da je kompletno rukovodstvo policije politički postavljeno, ljudi iz policije mi kažu da je to sunovrat bezbjednosti u Republici Srpskoj i da su na položaje došli podobni, a ne sposobni. Mi smo u punom kapacitetu našeg kluba uzeli učešće u raspravi po ovoj tački dnevnog reda, uz jednu konstataciju da nam ni u jednom segmentu nije jasno zašto je ova tačka zatvorena za javnost. Navedeni izvještaj imate na stranici Narodne skupštine Republike Srpske. Ništa novo se nije čulo što se nije znalo niti rečeno u diskusijama narodnih poslanika. Redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske bit će nastavljena i sutra. Na dnevnom redu je čak 48 tačaka, između ostalih i izmjene Zakona o policiji i unutrašnjim poslovima Republike Srpske, koje su prethodno usvojene u formi nacrta, a kojim se propisuje formiranje rezervnog sastava policije Republike Srpske. Toliko u ovom javljanju. Čuli smo Mirelu Savić. Ponovljeno suđenje Sanjinu Sefiću, koji se tereti za saobraćajnu nesreću u kojoj su stradale studentice Edita Malkoč i Selma Agić, počeće 3. jula.
Prvostepenom presudom on je osuđen na 14,5 godina zatvora za teško krivično djelo protiv sigurnosti javnog saobraćaja i krivično djelo neukazivanja pomoći povrijeđenoj osobi nakon saobraćajne nesreće, ali je Vrhovni sud tu presudu poništio i predmet opet vratio na suđenje. Zdravko Mamić, bivši čelnik Dinama, koji je danas saslušan na ročištu po međunarodnoj potjernici u sudu Bosne i Hercegovine, neće biti pritvoren, ali mu je zabranjen izlazak iz Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, Osječki županijski sud ostavio je Ministarstvu pravosuđa svu potrebnu dokumentaciju u vezi sa pokretanjem postupka izručenja bivšeg čelnika Dinama Zdravka Mamića iz Bosne i Hercegovine. Nakon što je 7. juna Županijski sud izdao nalog za raspisivanje potjernice, Ministarstvo unutrašnjih poslova je za Mamićem raspisalo domaću i međunarodnu potjernicu, a za daljnju proceduru izručenja optuženika nadležno je Ministarstvo pravosuđa. Članovi Visokog sudskog i tužiločkog vijeća Bosne i Hercegovine, Amila Kunosić, Goran Nezirović, Mahmud Švraka i Selim Karamehić izdali su zajedničko saopštenje za javnost u kojem su se ogradili od stavova potpredsjednice te institucije Ružice Jukić, odnosno pisma koje je ona uputila članovima predsjedništva BiH. Jukić je u pismu tražila hitnu reakciju zbog, kako se navodi, pritiska međunarodne zajednice na rad pravosuđa. Pozivamo članove VSTV-a BiH da na sljedećoj sjednici pokažemo odgovornost i donesemo odluke koje od nas javnost opravdano očekuje, navodi se u saopštenju. Odmah potom oglasila se i Jukić, koja je rekla da je pismo poslala u svoje ime. Maturant Srednje tehničke škole za grafički dizajn i multimedijsku tehnologiju Siliđe preminuo je na ekskurziji u Pragu. Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo je informisano da je na maturskoj ekskurziji učenika trećih razreda srednje škole u tragičnom događaju u Pragu smrtno nastradao 18-godišnji učenik. Ostali učenici su dobro pod nadzorom školskog pedagoga i vratit će se kući kada se za to ostvare uvjeti. U nastavku saznajte. Šta je Bijela kuća zatražila od Srbije i Kosova? Ima li rješenja za otpad na Vrbasu? Obustavljen je krivični postupak protiv Ivana Golunova, istraživačkog novinara optuženog zbog navodne trgovine drogom, nakon što optužbe protiv njega nisu dokazane. Uhapšen je prošle sedmice i od tada je bio u kućnom pritvoru. Optužbe protiv novinara Ivana Golunova, koji je prošle sedmice uhapšen u centru Moskve nakon što su kod njega pronađena 4 grama mefedrona, a tokom pretresa stana i 5 grama kokaina, nisu dokazane. Iz kućnog pritvora u kojem je bio od trenutka hapšenja prošle sedmice je pušten. Nije mi jasno šta se dešava. Nadam se da će istraga biti nastavljena i da niko neće morati da prođe kroz ovo kroz što sam ja prošao. Golunovu je policija, tvrdi njegov advokat, podmetnula drogu u ranac i pretukla ga. Dvojica viših policijskih službenika koji su bili uključeni u ovaj slučaj, izjavio je ruski ministar unutrašnjih poslova Vladimir Kolokolcev, privremeno su udaljeni sa dužnosti dok traje istraga. Zatražio je od predsjednika Rusije Vladimira Putina da ih smijeni. Odlučio sam da od predsjednika zatražim dozvolu za udaljavanje sa dužnosti šefa zapadnog okruga Moskovske policije Pučkova i šefa odjela za borbu protiv narkotika u Moskovskoj policiji Devjatkina. Bez obzira na privođenje ovog lica, njegova prava su morala biti poštovana. U znak solidarnosti sa Golunovim u Moskvi je pripreman i protestni marš, a podršku preko društvenih mreža dalo mu je 25.000 ljudi. 36-godišnji istraživački novinar, poznat po razotkrivanju korupcije među moskovskim zvaničnicima, uhapšen je dok je išao na sastanak sa jednim od svojih izvora u centar Moskve.
Prijevremeni izbori koji su izazvani raspadom koalicije Narodne stranke Austrije i Slobodarske stranke zbog afere Ibiza, u kojoj je bio umješan sada već bivši vicekancelar Heinz Christian Strache, bit će održani 29. septembra. Odbor za ustavna pitanja Austrijskog parlamenta prihvatio je zahtjev za raspisivanje prijevremenih izbora. Termin za održavanje izbora još nije zvanično fiksiran, ali Socijaldemokratska stranka Austrije i FPO favorizuju posljednju nedjelju u septembru, pa je sigurno da će se tada i glasati. Ministarstvo pravde Sjedinjenih Američkih Država dostavilo je Ujedinjenom Kraljevstvu formalni zahtjev za izručenje osnivača Wikileaksa Juliana Assangea. Prema sporazumu SAD-a i Britanije, rok za slanje zahtjeva bio je 60 dana od dana hapšenja Assangea 11. aprila u ambasadi Ekvadora u Londonu. Tim sporazumom ujedno se zabranjuje da SAD procesuira Assangea za bilo kakve navodne zločine, osim onih koji su navedeni u zahtjevu za izručenje. Inače, u optužnici sa 18 tačaka podnesenoj prošlog mjeseca, SAD optužuje Assangea za kršenje zakona o špijunaži i zavjeru za hakovanje vladinog kompjutera. Assange služi kaznu od 50 sedmica zbog kršenja uvjeta kaucije kako bi izbjegao izručenje Švedskoj zbog optužbi za seksualno zlostavljanje. Za sutra je zakazano i njegovo saslušanje. Ideja da se predsjednici SAD-a i Rusije, Donald Trump i Vladimir Putin, sastanu na samitu G20, koji će se održati 28. i 29. juna u Osaki, visi u zraku. Saopšteno je to iz Kremlja i navedeno da razgovora o tome još nije bilo. Savjetnik ruskog predsjednika Juri Ušakov potvrdio je da detalji takvog sastanka nisu dogovoreni. Međutim, Trump je još u maju rekao da planira da se sastane sa Putinom na samitu u Japanu. Dvojica čelnika sastali su se prošle godine u Helsinkiju. Ministar vanjskih poslova Kosova, Bedžet Pacoli, rekao je da UNMIK krši međunarodno pravo i povelju UN-a, te da je Kosovo prekinulo komunikaciju sa ovom misijom dokle god oni ne razjasne situaciju. Pacoli je na svom Facebook profilu reagovao na izvještaj u Vijeću sigurnosti UN-a šefa UNMIK-a Zahira Tanina, koji je ocijenio da kosovske vlasti nisu ispoštovale imunitet osoblja UN-a. Dodao je da je Taninov govor potpuno neprihvatljiv. Američka administracija pozvala je Kosovo i Srbiju da ostave po strani ekstremističku retoriku i da rade na sporazumu koji se fokusira na uzajamno priznanje, navodi se to u saopštenju povodom 20. godišnjice okončanja NATO kampanje. Dodaje se i da odmah uklone sve prepreke koje ometaju napredak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odbacio je navode da koristi ekstremističku retoriku, dodavši da je Srbija spremna na nastavak razgovora. Kosovski premijer Ramuš Haradinaj rekao je da je taksama stvorena situacija da odugovlačenje s postizanjem sporazuma košta obje strane, te da prvi put Srbiju košta i gubitak vremena. Albanski predsjednik Iljir Meta rekao je da ne razumije zašto ga žele razriješiti dužnosti, ali kako je rekao, spreman je da se povuče ukoliko je to izlaz iz krize u zemlji. Prema njegovim riječima, odluku o odlaganju lokalnih izbora u Albaniji zakazanih za 30. juni donio je da bi se izbjeglo povećanje tenzija. U ovom trenutku tvrdi nema mogućnosti za izbore, a oni, kako kaže, trebaju biti održani u roku u kojim će biti ispoštovan Ustav. On je potvrdio i da je odluku o otkazivanju lokalnih izbora donio neposredno nakon sastanka sa albanskim premijerom Edijem Ramom. Specijalni timovi pronašli su 4 tijela tokom operacije izvlačenja olupine mađarskog broda koji je nedavno potonuo na Dunavu u Budimpešti. Tada je poginulo 26 južnokorejskih turista i 2 mađarska člana posade. Prvo tijelo otkriveno je na Kapetanskom mostu. Iz antiterorističke policije TEK rekli su da je kritična tačka operacije koja se odvija u nekoliko faza, podizanje trupa sa dna korita rijeke i uklanjanje predmeta ispod kojih ima još tijela. Podsjećamo, turistički brod potonuo je 29. maja nakon što je u njega udario švicarski kruzer u trenutku dok su oba prolazila ispod mosta na Dunavu.
Ne mogu precizno reći kada će olupina biti potpuno izvučena, ali sigurno ćemo raditi i tokom noći. Vjerujem da ćemo sve operacije izvesti i završiti što je prije moguće, izvući olupinu na površinu i pretražiti sve kako bismo došli i do ostalih tijela koja su zarobljena ispod. Porezna uprava Republike Srpske zabranila je obavljanje djelatnosti na 15 dana za 257 poreznih obveznika zbog neizdavanja fiskalnih računa. Podaci Porezne uprave pokazuju da su u prvih pet mjeseci ove godine u 668 slučajeva utvrdili nepravilnosti u evidentiranju prometa fiskalnim kasama, zbog čega su izdali 720 prekršajnih naloga na ukupan iznos kazne od 504.500 KM. Inspektori Porezne uprave Republike Srpske u okviru kontrole evidentiranja prometa putem fiskalnih kasa otkrili su i pet neprijavljenih radnika. Obavljeno je 1509 kontrola evidentiranja prometa putem fiskalnih kasa. Najveći broj objekata koji nisu izdavali fiskalne račune privremeno je zatvoren u zoni koji pokriva područni centar Porezne uprave u Banja Luci, 79, a zatim Doboju i Prijedoru. Iz Porezne uprave podsjećaju poslovne subjekte da je nelegalno ne izdavati fiskalni račun, te da će se kontrole nastaviti. Prema najavama, Srbija je spremna za početak izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo, prenose nezavisne novine. Radovi bi trebali početi tokom ljeta, međutim upitna je spremnost Bosne i Hercegovine, dodaje se u objavljenom tekstu. O informaciji o aktivnostima koje se preduzimaju na izgradnje ove saobraćajnice trebao je na svojoj sjednici raspravljati Vijeće ministara, ali nije, pošto je skinuta s dnevnog reda i rasprava o ovome je prolongirana za narednu sjednicu. Podsjećaju, unutar Bosne i Hercegovine postignut je dogovor o budućoj trasi autoputa kojim bi se povezali Beograd i Sarajevo, a usaglašeno je i kuda ide. Prema procjenama, projekat će koštati oko 3 milijarde eura. Bespovratna sredstva Europske unije u iznosu od 4 miliona eura dodijeljena su za 57 malih i srednjih preduzeća i 25 razvojnih partnerstava omogućila su međunarodnu certifikaciju za 23 bosansko-hercegovačka preduzeća. Ovim je podignut kvalitet njihovog poslovanja na međunarodni nivo, čime se otvaraju i vrata novih tržišta. Koliko je bitna certifikacija potvrđuju i preduzetnici, naglašavajući da kupci zahtijevaju garanciju kvaliteta proizvodnje, standardizaciju rada i transparentnost cijena. A certifikat upravo to pruža. Predstavnici Vlade Republike Srpske su na današnjem sastanku izrazili očekivanje da će kompanija ArcelorMittal odustati od najavljene odluke o otpuštanju radnika, saopšteno je iz Ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske. Na sastanku je dogovoreno da će Poreska uprava Republike Srpske u najkraćem roku zajedno sa preduzećem ArcelorMittal iz Prijedora izvršiti analizu i primjenu pozitivnih propisa Republike Srpske koji se odnose na obračun poreza radi ubrzanog rješavanja otvorenih pitanja u vezi sa poslovanjem ovog privrednog društva. Preventivnim i zajedničkim djelovanjem može se spriječiti gomilanje velike količine otpada na brani hidroelektrane Bočac. Zaključak je sastanka koji je organizovalo Ministarstvo za građevinarstvo, urbanizam i ekologiju Republike Srpske. Međutim, umjesto konkretnih rješenja upućen je apel vlastima Federacije BiH i opštinama u gornjem toku rijeke Vrbas da se konačno uključe u rješavanje ovog problema, jer ih se većina nije odazvala pozivu na sastanak u kompleksu hidroelektrane. Čišćenje smeća uz branu hidroelektrane Bočac još nije počelo. Otpad bez i bilo kakve prepreke i dalje prilazi brani. Nadležno ministarstvo Republike Srpske željelo je danas da okupi sve za koje smatra da bi financijski i preventivno mogli da pomognu u sprečavanju ovakve situacije. Poziv su međutim ignorisali u federalnom ministarstvu i opštinama iz gornjeg toka Vrbasa, izuzev opštine Jajce. Da se zajedničkim snagama sa federacijom, odnosno sa federalnim ministarstvom i sa federalnim fondom iznađu sredstva za sanaciju postojeće mreže na Vrbasu, da se također inicira postavljanje još bar jedne mreže iznad mreže koja je na lokaciji ekocentra Bočac. Dugoročno rješenje traži se 18 godina bez naročitog uspjeha. Glavni federalni vodni inspektor upozorio je na veliki broj ilegalnih deponija oko vodotoka Vrbasa, koje lokalne vlasti inspekcije, kaže, moraju da uklone i sankcionišu. Jer jednostavno federalna vodna inspekcija ne može, kažem, stići da to sve
da to sve iskontroliše i da zaštiti rijeku Vrbas. Procedura izbora izvođača koji bi uklonio postojeći otpad na brani hidroelektrane je u toku. U hidroelektrani Bočac uvjeravaju da bi mogao biti ubrzo uveden u, kako ga zovu, Sizifov posao, jer se novi otpad nesmetano gomila. Mi imamo planirana sredstva i one aktivnosti na godišnjem nivou koje podrazumijevaju, znači, kontinuirano čišćenje otpada koje je definisano ekološkom dozvolom, ali nemamo planirani sredstva ni aktivnosti u planu rada za ove incidentne situacije. Brana hidroelektrane Bočac ostala je jedina prepreka za gomile plastičnog i drugog otpada da ne otplutaju nizvodno rijekom Vrbas. Samo preventivnim djelovanjem i zajedničkom akcijom može biti spriječeno ozbiljnije zagađenje Vrbasa, koji je i izvor pitke vode za građane Banja Luke. Vladimir Šušak, BHT1, hidroelektrana Bočac. Sajam Energa otvoren je danas u centru Skenderija u periodu od 11. do 13. juna 2019. godine. Ovaj sajam će okupiti više od 100 uglednih domaćih i stranih kompanija koje će prezentovati trendove kao i raznovrsna istraživačka i proizvodna ostvarenja u oblastima proizvodnje i distribucije električne energije, fosilnih goriva, obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti. Kao novina u odnosu na ranije održane sajmove, najavljeno je prisustvo studenata, mladih stručnjaka i start-up kompanija koji će kroz poseban program predstaviti svoje poslovne ideje i projekte. Prilika da mladi ljudi osjete potrebu i mogućnost da dolaskom ovdje, upoznavanjem ovdje, sagledavanjem onoga što stoji njima na raspolaganju, dobiju neku ideju, otvore neku šansu svoju da eventualno traži svoj prosperitet i budućnost u Bosni i Hercegovini. Za kraj vijest iz sporta, uprkos dobroj igri u Torinu, reprezentacija Bosne i Hercegovine doživjela je drugi uzastopni poraz u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 2020. godine. Italija je slavila sa 2-1 nakon preokreta, jer je vodeći gol za našu reprezentaciju na utakmici postigao Džeko. Rukometaši iz Viđača odbranili su titulu prvaka BiH nakon što su večeras u Ljubuškom u odlučujućoj trećoj utakmici finalne serije savladali Banja Lučki Borac sa 24-22. Toliko u ovom dnevniku. Želimo vam ugodnu i laku noć.